Makedonski košarkaš Pero Antić rođen je u Skoplju 29. jula 1985. godine. Košarku je počeo da trenira u rodnom gradu u košarkaškom klubu Rabotnički, a već sa 17 godina priključen je prvom timu. Talentovani Antić nije dugo ostao u Rabotničkom jer već nakon dve godine, 2001. 211 cm visoki Antić potpisuje za tim AEK-a. U prvoj sezoni je retko dobijao priliku da igra, ali je ipak zabeležio 7 nastupa u svim takmičenjima i bio je deo tima koji je osvojio prvenstvo Grčke. Naredne sezone igrao je nešto više, ali je njegov učinak bio skroman. Za prosječno 15 minuta na parketu beležio je 4,3 poena. Njegov učinak nije bio mnogo bolji ni u sledeće dve sezone koje je proveo u grčkom klubu. U leto 2005. Pero Antić je dobio ponudu koju nije mogao da odbije. Od malena, veliki navijač Crvene zvezde ostvario je svoj dečački san i potpisao ugovor sa crveno-belima. U prvoj sezoni u Jadranskoj ligi beležio je 10 poena i 5,5 skokova i osvojio Kup Srbije. Sledeće sezone imao je sličan učinak sa 10,7 poena i 5,2 skoka u Jadranskoj ligi, a odlično je igrao i u ULEB kupu gde je Zvezda stigla do četvrtfinala, a Antić je u proseku postizao nešto više od 10 poena. Nakon dve godine u Zvezdi usledio je zanimljiv period u njegovoj karijeri. Najpre igrao u Bugarskoj za ekipu Lukoila gde je u Bugarskoj ligi bio dominantan i odigrao je najbolju sezonu u karijeri. Imao je 23 poena i 9 skokova u proseku, a osvojio je prvenstvo i kup Bugarske. Posle odlične sezone u Bugarskoj dobio je finansijski odličnu ponudu ruskog kluba Lokomotiva Rostov, gde je proveo nešto više od godinu dana, a onda se ponovo vratio u ekipu Lukoila i još jednom osvojio prvenstvo Bugarske uz odličan individualni učinak. 2011. reprezentacija Makedonije je bila najveće iznenađenje evropskog prvenstva u košarci. Stigli su do polufinala, a uz Mekejleba Pero Antić je bio najzaslužniji za veliki uspeh. Pre ovog turnira Antić nikada nije bio neko za koga su zainteresovani najveći evropski košarkaški timovi, ali posle sjajnih partija na evropskom prvenstvu to se promenilo. Potpisao je za ekipu Olimpijakosa i tako je sa 29 godina dobio priliku da igra u timu koji ima značajnu ulogu u Euroligi. Godine koje su usledile obeležene su velikim uspesima. U prvoj sezoni osvojio je šampionsku titulu u Grčkoj, ali i najznačajniji evropski trofej jer je Olimpijakos osvojio Euroligu. Najjače evropsko takmičenje osvojio je i sledeće godine, a iako to statistika ne pokazuje, bio je jedan od najzaslužnijih za velike uspehe jer je na terenu radio sve što je ekipi potrebno. Nakon dve sjajne sezone u Olimpijakosu, Antić u leto 2013. potpisuje dvogodišnji ugovor sa Atlanta Hawksima i dobija priliku da se oproba u najboljoj košarkaškoj ligi na svetu. Postaje prvi makedonski košarkaš u NBA ligi i četvrti najstariji ruki u istoriji. U prvoj sezoni odigrao je 50 utakmica i postizao u proseku 7 poena uz 4,2 skoka i jednu asistenciju, a naredne godine je na 63 utakmice imao učinak od 5,7 poena i 3 skoka. Dok je igrao u Americi, Antić je bio umešan u incident ispred noćnog kluba u kojem je policija njegovom saigraču polomila nogu. Posle dve godine u Americi vratio se u Evropu i potpisao ugovor na 3 godine sa Fenerbahčeom, koji je uložio ogroman novac u stvaranje novog tima, a sa klupe ih je predvodio najbolji evropski trener Željko Obradović. Prve sezone osvojio je prvenstvo, kup i superkup Turske i stigao do finala Eurolige, a sledeće sezone je uz novu šampionsku titulu u Turskoj osvojio po treći put u karijeri i Euroligu. Ovog leta Pero Antić se vratio u Zvezdu sa željom da u klubu za koji navija završi karijeru.
kako je sam rekao, imao je ponude i od drugih evroligaških timova, mogao je da igra u Kini za mnogo novca, ali njemu nije mnogo bilo potrebno da se odluči kada je čuo za ponudu Crvene zvezde. U sezoni koja je u toku, svojim iskustvom mnogo pomaže mlađim saigračima i jedan je od vođa ekipe. Oženjen je od 2006. Ružicom Antić i ima sina Luku. Obožava tetovaže i ima ih mnogo, a jedna od tetovaža na njegovom telu je posvećena zvezdinim navijačima. Voli brze automobile, a harizmatičnog Antića navijači su obožavali u svakom klubu u kojem je igrao.